Idemo u Brčko. Danima se tamo prepričava kako u azilu za pse vlada pravi haos. Nadležni pak demantuju bilo šta slično. Vijest o lošim uslovima rada brčanskog azila za pse danima kruži društvenim mrežama. Loše utiske putem Facebooka podijelila je jedna Brčanka nakon posjete azilu, ali do nje nismo uspjeli doći. Kako piše, tamo nije zatekla ni jednog radnika. Kroz ogradu je vidjela neuhranjene pse bez hrane i vode. Tvrdi da je bilo i uginulih životinja. Također sam vidjela i pse koji leže u travi mrtvi sigurno više dana. Većina pasa spava, vjerovatno su ih nečim uspavali. U isti boks su bacili pitbula i lovačke pse koji imaju rane po tijelu. Ova vijest međutim nije iznenadila Elviru Adžikić. Kaže ne samo da svakodnevno od sugrađana čuje koliko je azil neuslovan, nego se u to uvjerila i ona prije 2 godine kada je htjela da udomi psa. Ja se iskreno nadam da će neko početi rad na tome. Jedini problem je u Brčkom što nemamo aktivno društvo za zaštitu životinja. Neko ko će nadgledati taj azil. Azil za pse smo posjetili i mi, a snimati smo mogli tek uz prisustvo rukovodioca. U komunalnom preduzeću, čijoj nadležnosti azil, odbacuju sve optužbe građana. Pa ja pozivam apsolutno sve građane koji imaju takve informacije da izađu na teren i parkiraju se ispred azila i uvjere se sami u to. Azil radi svih 7 dana u nedelji od pola 8 do 4. Ukoliko nam uslovi dozvoljavaju imamo i drugu smjenu koja je do pola 7. U resornom vladinom odeljenju uvjeravaju da kontrolišu rad azila te da nikakve nepravilnosti nisu uočili. Šta više, odlučili su da povećaju godišnje budžetske izdatke za ove namjene. Umjesto 100.000 sada će izdvajati 130.000 maraka. Ja ne mogu reći da su te glasine tačne. I ako hoćete, evo i sam sam otišao nakon natpisa u portalima da obiđem azil i zaista nisam tamo vidio nikakve tragove koji bi mogli govoriti o tome. Godišnje kroz azil prođe oko 100 pasa lutalica, tek po koji se udomi, zbog čega neki u azilu ostanu i do 4 mjeseca. Ostale nakon 30 dana uspavaju, kažu u komunalnom. Da li imaju žalbi građana na rad azila za pse i da li vrše redovan inspekcijski nadzor, u inspektoratu danas nismo saznali. Kao i obično, veterinarski inspektori su opravdano odsutni do sljedeće sedmice, a iz inspektorata su nam poručili da tada dođemo. Za TV iz Brčkog, Maja Kovačević.